Prijevod Kur'ana. Četvrti džuz. Od 92. ajeta sura Ali Imran. Poglavlja Imranova porodica. Nećete postići dobro sve dok ne budete dijelili od onoga što vam je drago. A šta god da dijelite, Allah to dobro zna. Svaka hrana bila je dozvoljena sinovima Israilovim, osim one koju je Israil sam sebi zabranio prije nego je Tevrat objavljen bio. Reci, donesite Tevrat i čitajte ga, ako istinu govorite. A oni koji o Allahu iznose laži i poslije toga, oni su doista zulumčari. Reci, Allah istinu govori, da slijedite vjeru Ibrahimovu, koji je pravi vjernik bio. On u višebožce nije spadao. Prva bogomolja podignuta za ljude jeste ona u Beki, blagoslovljena i putoka svjetovima. U njoj su znamenja očevidna, mjesto na kojem je stajao Ibrahim. I onaj ko u nju uđe, bit će siguran. Hodočastiti Kaabu radi Allaha, dužan je svako ko bude u mogućnosti do nje doći. Ako ne vjeruje, pa Allah je doista neovisan o svjetovima. Reci, o sljedbenici knjige, zašto u Allahove ajete i znakove ne vjerujete? Allah je svjedok svega što radite. Reci, ovi kojima je data knjiga, zašto onoga koji vjeruje od Allahove vjere odvraćate, želeći da je iskrivite, a svjedoci ste da je istina, a Allah ne zanemaruje ono što vi radite. Ovi koji vjerujete, ako se budete pokoravali jednoj skupini onih kojima je data knjiga, oni će vas, nakon što ste prihvatili pravu vjeru, ponovo vratiti u nevjernike. A kako da ne vjerujete kada vam se kazuju Allahovi ajeti i kad je među vama poslanik njegov? Ako se čvrsto drži Allaha, on je na pravi put upućen. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i nipošto ne umirite osim kao muslimani. Svi se čvrsto držite za Allahovo uže i ne razjedinjujte se. I sjetite se blagodati Allahove prema vama kada ste jedni drugima bili neprijatelji, pa je on sjedinio srca vaša i postali ste njegovom milošću braća. I bili ste na ivici vatrene jame, pa vas je on od nje spasio. Tako vam Allah objašnjava ajete i znakove svoje, da biste se ispravnim putem uputili. I neka među vama bude grupa ljudi koja na dobro poziva i naređuje dobro i odvraća od zla. To su oni koji su uspjeli. I ne budite kao oni koji su se razjedinili i razišli nakon što su im jasni dokazi već došli. Njima pripada patnja velika. Na dan kada će neka lica pobijeljeti, a neka pocrnjeti, onima čija lica budu pocrnjela, bit će rečeno, zar ste postali nevjernici nakon vašeg vjerovanja, pa iskusite patnju zato što niste vjerovali. A oni čija lica pobijele, pa u milosti Allahovoj su, oni će u njoj vječno ostati. To su Allahovi ajeti koje tebi istinito kazujemo, a Allah ne želi da bilo kome zulum učini. Allahu pripada sve što je na nebesima i što je na zemlji, i Allahu se sve vraća. Vi ste najbolji narod koji se ikada pojavio. Tražite da se čini dobro, a odvraćate od zla i vjerujete u Allaha. A kada bi sljedbenici knjige vjerovali, bilo bi bolje za njih. Među njima ima vjernika, ali većina njih su buntovnici. Oni vam ne mogu nauditi, nego vas mogu samo uznemiriti. Ako vas napadnu, dat će se u bijeg i posle im pomoći biti neće. Ma gdje se našli, oni su poniženi, osim ako su pod zaštitom Allahovom i zaštitom drugih ljudi. Oni su zaslužili srdžbu Allahovu i bijeda je pala na njih, zato što u ajete i dokaze Allahove nisu vjerovali i što su vjerovjesnike bespravno ubijali, zato što su Allahu nepokorni i što su prešli svaku granicu u griješenju. Nisu svi oni isti. Među onim kojima je knjiga data ima ispravnih, koji po cijelu noć ajete Allahove uče i seđdu mu čine. Oni u Allaha i ahiret vjeruju, naređuju da se čine dobra djela, a odvraćaju od zlih i žure činiti dobro. Oni su među dobrima. Kakvo god dobro da urade, neće im biti negirano, a Allah dobro zna one koji se njega boje. Doista, one koji ne vjeruju, od Allaha neće odbraniti imeci njihovi, niti djeca njihova.
oni će stanovnici vatre biti u kojoj će vječno ostati. Primjer onoga što oni u ovosvjetskom životu udijele sličan je ledenom vjetru koji pogodi usjeve ljudi koji su sami sebi zulum učinili pa ih uništi. Njima Allah nije zulum učinio, nego ga oni sami sebi čine. Ovi koji vjerujete, ne uzimajte za bliske prijatelje i zaštitnike druge mimo vas, jer drugi vam propast žele. Jedva čekaju da muka dopadnete. Mržnja izbija iz usta njihovih, dok je ono što kriju grudi njihove još gore. Mi vam dokaze iznosimo, ako razumijete. Eto, vi njih volite, a oni vas ne vole, a vi vjerujete u sve knjige. Kada vas sretnu, oni govore, vjerujemo, a čim se nasamo nađu, od zlobe prema vama vrhove prsti u grizu. Reci, umrite od muke. Allah doista dobro zna šta je u grudima. Ako vas zadesi kakvo dobro, to ih ozlojedi, a zadesi li vas kakva nevolja, obraduju joj se. Ako se budete strpjeli i zabranjenog se čuvali, njihovo lukavstvo vam nimalo neće nauditi, a Allah doista sve što oni rade obuhvata. I sjeti se kada si poranio, porodicu svoju ostavio, da vjernicima odrediš mjesta za borbu, a Allah je onaj koji sve čuje i onaj koji sve zna. Kada dvije skupine vaše gotovo ne uzmakoše, a Allah je njihov zaštitnik, i samo na Allaha neka se vjernici oslone. Allah vas je i na Bedru pomogao kada ste bili malobrojni, zato se Allaha bojite da biste bili zahvalni. Kada ti reče vjernicima, zar vam nije dovoljno da vas gospodar vaš pomogne sa 3000 poslanih meleka? Dakako, ako se strpite i zabranjenog se uščuvate, i ako vas oni napadnu naglo, gospodar vaš će vam poslati pomoć od 5000 meleka obilježenih. To je Allah učinio samo da vas obraduje i da se time srca vaša smire, a pomoći nema osim od Allaha silnog i mudrog. I da jedan dio nevjernika uništi ili da ih osramoti, te da se vrate razočarani. Ništa ne zavisi od tebe, bilo da im on pokajanje primi ili da ih kazni, jer oni su doista zulumčari. Allahu pripada sve što je na nebesima i što je na zemlji. On prašta kome on hoće, a na muke stavlja koga on hoće, jer Allah je onaj koji oprašta grijehe i milostiv je. Ovi koji vjerujete, ne jedite kamatu više puta uvećavanu i Allaha se bojite da biste spašeni bili. I čuvajte se vatre koja je za nevjernike pripremljena. I pokoravajte se Allahu i poslaniku kako bi vam milost ukazana bila. I požurite oprostu gospodara vašega i džennetu širokom kao nebesa i zemlja, pripremljenom za bogobojazne. Za one koji udjeljuju i kada su u obilju i kada su u oskudici, koji srdžbu savlađuju i ljudima praštaju, a Allah voli dobročinitelje. I za one koji, kada učine nešto loše ili sebi zulum učine, Allaha se sjete i oprost za grijehe svoje mole. A ko oprašta grijehe, ako ne Allah? I za one koji u grijehu svjesno ne ustraju. To su oni čija je nagrada oprost gospodara njihova i bašče kroz koje rijeke teku, gdje će vječno ostati. Divne li nagrade za one koji tako postupaju? Prije vas su mnogi narodi bili i nestali, zato putujte po zemlji i gledajte kako su završili oni koji su istinu poricali. To je objašnjenje ljudima i uputa i pouka za one koji se Allaha boje. Ne klonite duhom i ne žalostite se, vi ćete pobijediti ako vjernici budete. Ako vas rane spopadnu, pa sigurno su takve rane i druge spopale, i te dane pobjede mi na izmjenice dajemo ljudima, da bi Allah znao one koji vjeruju i odabrao neke od vas za šehide, a Allah ne voli zulumčare. I da bi vjernike očistio, a nevjernike uništio. Zar mislite da ćete ući u džennet, a da Allah ne zna one od vas koji se bore i da ne zna one koji su strpljivi? Vi ste priželjkivali smrt prije nego što ste se s njom suočili, pa ste, eto, vidjeli i u nju ste gledali.
Muhammed je samo poslanik, a i prije njega je bilo poslanika. Ako bi on umro ili ubijen bio, zar biste se vi nazad vratili? Onaj ko se nazad vrati, Allahu neće ništa nauditi, a Allah će zahvalne nagraditi. Nijedna osoba neće umrijeti bez određenja Allahovog časa suđenog. Ko želi nagradu na ovome svijetu, dat će mu dio nagrade koji zaslužuje. Ako želi nagradu na ahiretu, dat će mu dio nagrade koji zaslužuje i zahvalne će mu nagraditi. A koliko je bilo vjerovjesnika uz koje su se brojni pobožni ljudi borili, pa nisu klonuli zbog onoga što bi ih zadesilo na putu Allahovom, niti su posustajali, niti se predavali, a Allah voli strpljive. Oni nisu govorili ništa drugo nego, gospodaru naš, oprosti nam grijehe naše i pretjerivanje u postupcima našim, učvrsti korake naše i pomozi nam protiv naroda nevjerničkog. Pa im je Allah dao nagradu na dunjaluku i ljepotu nagrade na ahiretu, a Allah voli dobročinitelje. Ovi koji vjerujete, ako se budete pokoravali onima koji ne vjeruju, vratit će vas unazad pa ćete postati gubitnici. Međutim, samo je Allah zaštitnik vaš i on je najbolji pomagač. Mi ćemo uliti strah u srca onih koji ne vjeruju, zato što Allahu pridružuju ono o čemu Allah nije spustio nikakav dokaz. Vatra je njihovo boravište, a grozno je stjecište zulumčara. Allah je već potvrdio obećanje svoje, kada ste ih vi uništavali dozvolom njegovom, dok niste neuspjeh doživjeli i o naredbi se razišli i nepokorni bili, nakon što vam je pokazao šta volite. Neki od vas žele dunjaluk, a drugi ahiret. Onda vas je on odvojio od njih kako bi vas iskušao i oprostio vam je, a Allah je prema vjernicima neizmjerno dobar. Kada ste uzmicali, penjući se i ne obazirući se ni na koga, dok vas je poslanik zvao iza leđa vaših, Allah vas je kaznio nedaćom na nedaću, kako ne biste tugovali za onim što vam je izmaklo, niti zbog onoga što vas je zadesilo, a Allah u potpunosti zna ono što radite. Zatim vam je, posle nevolje, spokojstvo spustio, san koji je neke od vas obuzeo, dok su se drugi brinuli samo o sebi, misleći o Allahu ono što nije istina, mislima paganskim. Govorili su, imamo li mi išta u svemu ovom? Reci, odredba u cijelosti pripada samo Allahu. Oni u sebi kriju ono što tebi ne pokazuju i govorili su, da smo išta u ovome imali, ne bismo ovdje izginuli. Reci, i da ste u kućama svojim bili, opet bi oni kojima je propisano da poginu, izišli na mjesta pogibije svoje, da Allah iskuša šta je u grudima vašim i da ispita šta je u srcima vašim, a Allah dobro zna šta je u grudima. One od vas koji su uzmakli na dan kada su se dvije skupine sukobile, doista je šeitan naveo da posrnu zbog nečeg od onoga što su prije zaradili, a Allah im je već oprostio. Allah je zaista onaj koji oprašta grijehe i onaj koji ne žuri s kaznom. O vi koji vjerujete, ne budite kao oni koji ne vjeruju i koji govore za braću svoju kada se na put po svijetu otisnu ili se budu borili. Da su bili s nama, ne bi umrli niti bi poginuli. Jer Allah time čini tugu u srcima njihovim, a Allah daje i život i smrt. On dobro vidi ono što vi radite. A ako vi na Allahovom putu poginete ili umrete, pa Allahov oprost i milost bolji su od onoga što oni gomilaju. I bilo da umrete ili da ubijeni budete, vi ćete pred Allaha sigurno sakupljeni biti. S Allahovom milošću ti si blag prema njima, a da si grub i tvrda srca bio, sigurno bi pobjegli na sve strane od tebe. Zato im praštaj i moli da im bude oprošteno i dogovaraj se s njima. A kada se odlučiš, na Allaha se osloni. Allah doista voli one koji se na njega oslanjaju. Ako vas Allah pomogne, niko vas pobijediti neće. A ako vas napusti, pa ko je taj koji vam osim njega može pomoći? Pa na Allaha neka se zato oslanjaju vjernici. Nije moguće da vjerovjesnik šta utaji, a onaj ko šta utaji, doći će na kijametski dan s tim što je utajio. Zatim će svakome u potpunosti biti dato ono što je zaslužio
i nikome neće zulum biti učinjen. Zar je onaj koji je Allahovo zadovoljstvo slijedio isti kao onaj koji je Allahovu srdžbu navukao i čije prebivalište je džehennem, a užasno je to konačno odredište. Oni su kod Allaha na različitim stepenima i Allah dobro vidi šta oni rade. Allah je vjernike milošću svojom darovo kada im je poslanika između njih poslao, da im ajete njegove kazuje, da ih očisti i da ih knjizi i mudrosti pouči, iako su prije u očitoj zabludi bili. Zar niste rekli, kada vas je snašla nevolja koju ste vi njima dvostruko nanijeli, odakle sada ovo? Reci, to je od vas samih, Allah doista nad svime ima moć. Ono što vas je zadesilo kada su se dvije skupine sukobile, bilo je Allahovom dozvolom i da bi znao ko su vjernici, i da bi znao ko su licemjeri. Njima je rečeno, dođite, borite se na Allahovom putu ili se branite, a oni su kazali, da znamo da će biti borbe, mi bismo vas slijedili. Toga dana oni su bili bliže nevjerovanju nego vjerovanju. Svojim su ustima govorili ono što nije bilo u srcima njihovim, a Allah najbolje zna šta oni kriju. Onima koji se nisu borili, a obraći svojoj su govorili, da su nas poslušali, ne bi izginuli. Reci, od sebe smrt odagnajte, ako istinu govorite. Nikako ne smatraj mrtvima one koji su na Allahovom putu poginuli. Ne, oni su živi i opskrbljeni su kod gospodara svoga. Radosni su zbog onoga što im je Allah iz obilja svoga dao i veseli zbog onih koji im se još nisu pridružili, za koje nikakva straha neće biti i koji ni za čim tugovati neće. Oni se raduju Allahovoj blagodati i dobroti, te tome što Allah neće dopustiti da propadne nagrada koja pripada vjernicima. Onima koji su se Allahu i poslaniku odazvali i nakon zadobijenih rana, onima između njih koji su dobro činili i zabranjenog se čuvali, pripada nagrada velika. Onima kojima se, kada su im ljudi rekli, neprijatelji se okupljaju zbog vas, pa pazite ih se, vjerovanje povećalo, pa su kazali, nama je Allah dovoljan, a divan je on zaštitnik. Pa su se vratili s Allahovim blagodatima i obiljem, nikakvo ih zlo nije zadesilo. Slijedili su zadovoljstvo Allahovo, a Allah je posjednik velikog dobra. To vas samo šejtan plaši pristalicama svojim, pa ih se ne bojte, nego se mene bojte, ako ste vjernici. Neka te ne žaloste oni koji srljaju u nevjerovanje, oni nimalo neće Allahu nauditi. Allah neće da im učini bilo kakvo dobro na ahiretu i njima pripada patnja velika. Oni koji su vjerovanje za nevjerovanje prodali, Allahu neće ništa nauditi, njima pripada patnja bolna. Neka nevjernici nikako ne misle da je dobro za njih to što im dajemo dug život. Mi im dug život dajemo samo zbog toga kako bi ogrezli u grijehu i njima pripada patnja ponižavajuća. I ne može biti da Allah vjernike ostavi u stanju u kojem ste vi, dok loše od dobrih ne odvoji. I ne može biti da vam Allah otkrije ono što je čulima nedokučivo, nego on odabire koga hoće od poslanika svojih. Zato vjerujte u Allaha i poslanike njegove, a ako vjerovali budete i Allaha se bojali i zabranjenog se čuvali, vama pripada velika nagrada. Neka oni koji škrtare u onome što im Allah iz obilja svoga daje, nikako ne misle da je to dobro za njih. Naprotiv, to je zlo za njih. Na kijametskom danu bit će im oko vrata omotano ono čime su škrtarili, a Allahu pripada nasljedstvo nebesa i zemlje i Allah dobro zna ono što vi radite. Allah je čuo riječi onih koji su govorili, Allah je siromašan, a mi smo bogati. Mi ćemo zabilježiti ono što su oni govorili, kao i to što su bez opravdanja vjerovjesnike ubijali, i reći ćemo, iskusite kaznu u ognju. To je zbog djela vaših ruku, a Allah zaista ne čini zulum robovima svojim. Onima koji govore, Allah je od nas obavezu uzeo da ne vjerujemo ni jednom poslaniku dok ne prinese žrtvu koju će vatra progutati, reci, i prije mene su vam poslanici s jasnim dokazima dolazili, a i s tim o čemu govorite, pa zašto ste ih onda ubijali, ako istinu govorite? A ako te budu lašcem smatrali,
pa i prije tebe su laštima smatrani poslanici koji su jasne dokaze i spise i knjigu svjetilju donosili. Svaka osoba smrt će okusiti, a samo ćete na kijametskom danu u potpunosti dobiti plaće vaše. Pa ko bude od vatre udaljen i u džennet uveden, uspio je, a život na dunjaluku samo je varljivo naslađivanje. Vi ćete sigurno biti iskušavani u imecima vašim i životima vašim, a slušat ćete od onih kojima je prije vas data knjiga i od višebožaca mnoge neugodnosti. Ako budete strpljivi i zabranjenog se čuvali, to doista u hvale vrijedne i postupke odlučnosti spada. I kada Allah uze obavezu od onih kojima je data knjiga, da će to sigurno ljudima objašnjavati i ništa iz nje neće kriti, oni su je za leđa svoja bacili, prodajući je za bagatelnu cijenu. A ružno li je ono što za to kupuju? Nikako ne misli za one koje raduje to što su uradili i koji vole biti pohvaljeni i za ono što nisu učinili, nikako ne misli da će se patnje sačuvati. Njima pripada patnja bolna. Allahu pripada vlast na nebesima i na zemlji i Allah nad svime ima moć. U stvaranju nebesa i zemlje i u izmjeni noći i dana doista su znakovi za razumom obdarene, koji Allaha spominju stojeći, sjedeći i ležeći na svojim bokovima i o stvaranju nebesa i zemlje razmišljaju. Gospodaru naš, ti ovo nisi uzalud stvorio. Uzvišen si ti i sačuvaj nas od patnje u vatri. Gospodaru naš, onoga koga ti budeš u vatru bacio, već si ga ponizio, a zulumčarima neće biti pomagača. Gospodaru naš, mi smo čuli glasnika koji poziva vjeri, da vjerujete u gospodara vašega, pa smo povjerovali. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe i pokriji loše postupke naše i usmrti nas s čestitima. Gospodaru naš, daj nam ono što si nam obećao preko svojih poslanika i ne ponizi nas na kijametskom danu, ti doista ne kršiš obećanje svoje. I gospodar im se njihov odazva. Nijednom između vas koji dobro čini, bio muškarac ili žena, dijela neću poništiti, vi ste jedni od drugih. Onima koji se isele i koji budu iz domova svojih prognani i koji budu na putu mome mučeni i koji se budu borili i poginuli, sigurno ću loša dijela pokriti i sigurno ću ih u džennetske bašče kroz koje rijeke teku uvesti. Nagrada je to Allahova, a u Allaha nagrada je najljepša. Neka te nikako ne obmanjuje to što oni koji ne vjeruju svuda po svijetu objesno bogatstvom raspolažu. Kratko uživanje, a potom džehennem boravište je njihovo, a užasno je to prebivalište. Ali onima koji se gospodara svoga boje pripadaju džennetske bašče kroz koje rijeke teku, u njima će vječno ostati. Allah će ih ugostiti, a ono što je u Allaha bolje je za čestite. Ima i onih kojima je data knjiga koji vjeruju u Allaha i ono što je objavljeno vama i ono što je objavljeno njima, koji su ponizni Allahu i ne prodaju ajete Allahove za bagatelnu cijenu. Njima pripada nagrada gospodara njihova, a Allah će doista brzo svidjeti račun. Ovi koji vjerujete, budite strpljivi i izdržljivi, postojano bdijte i Allaha se bojite da biste uspjeli. Suratu Nisa, poglavlje žene, objavljena u Medini nakon sure El-Mumtehine, ima 176 ajeta. S imenom Allaha, svemilosnog, milostivog. O ljudi, bojite se gospodara svoga, koji vas je stvorio od jedne osobe, od koje je njen par stvorio, a od njih dvoje mnoge muškarce i žene rasijao. Bojite se Allaha čijim imenom jedni druge molite, i čuvajte rodbinske veze. Allah vas doista nadzire. I siročadima i metke njihove dajte. Ono što je loše i zabranjeno ne mijenjajte za ono što je lijepo i dopušteno. I imetke njihove s imecima vašim ne trošite. To je doista prestup veliki. Ako se bojite da prema sirotama nećete biti pravedni, onda se ženite onim ženama koje su vam drage i dopuštene, pa bile one dvije, tri ili četiri. A ako strahujete da nećete pravedni biti, onda samo jednom ili onim koje posjedujete. Tako ćete se najlakše nepravde sačuvati.
i draga srca ženama darove njihove dajte, pa ako vam one draga srca što god od toga poklone, to s prijatnošću i ugodnošću utrošite. I maloumnicima ne dajte i metke koje vam je Allah za izdržavanje učinio, nego ih njima opskrbite i obucite, i lijepe riječi im govorite. I iskušavajte siročad dok ne stasaju za brak, pa ako se uvjerite da su zreli, uručite im i metke njihove, i ne trošite ih rasipnički i u žurbi prije nego odrastu. Ko je imućan, neka se suzdrži, a ko je siromašan, neka troši onoliko koliko je neophodno. A kada im i metke uručujete, to učinite u prisustvu svjedoka, a dovoljno je to što Allah sve obračunava. Muškarcima pripada dio onoga što ostave roditelji i rodbina, a i ženama pripada dio od onoga što ostave roditelji i rodbina. Bilo toga malo ili mnogo, dio je obavezan. A kada diobi prisustvuju rođaci, siročad i siromasi, opskrbite ih dijelom toga i lijepe riječi im recite. I neka se plaše oni koji bi strahovali za svoju nejaku djecu ako ih ostave iza sebe, neka se Allaha boje i neka govore samo pravo. Doista oni koji nepravedno troše i metke siročadi u svoje stomake stavljaju vatru i oni će u ognju goreti. Allah vam nalaže, u vezi s djecom vašom, da muškom pripadne koliko dvoma ženske djece zajedno, a ako bude više od dvoje ženske djece, njima pripadaju dvije trećine onoga što je ostavio, a ako je samo jedna, pripada joj polovina. A roditeljima, svakome posebno, pripada šestina od onoga što je umrli ostavio, ako ima djece. A ako ne bude imao djece i naslijede ga roditelji, onda njegovoj majici pripada trećina. A ako ima braće, onda njegovoj majici pripada šestina, pošto se izvrši oporuka koju je ostavio ili podmiri dug. Vi ne znate ko vam je bliži po koristi, roditelji vaši ili sinovi vaši. To je Allahova zapovjed, a Allah je doista onaj koji sve zna i mudar je. Vama pripada polovina onoga što ostave supruge vaše, ako ne budu imale djece. A ako budu imale djece, vama pripada četvrtina onoga što one ostave, pošto se izvrši oporuka koju ostave ili podmiri dug. Njima pripada četvrtina onoga što vi ostavite ukoliko ne budete imali djece, a ako budete imali djece, njima pripada osmina onoga što vi ostavite nakon što se izvrši oporuka koju ostavite ili podmiri dug. A ako se muškarac ili žena, koji nemaju ni djece ni roditelja, budu nasljeđivali i budu imali brata ili sestru, onda će svako od njih dvoje dobiti šestinu. Ako ih bude više, oni onda zajednički učestvuju u trećini, pošto se izvrši oporuka koja je ostavljena ili podmiri dug, ne oštećujući time bilo koga. To je zapovjed Allahova, a Allah je onaj koji sve zna i onaj koji ne žuri s kaznom. To su Allahovi propisi, a onoga ko se pokorava Allahu i poslaniku njegovu, on će uvesti u džennetske bašče kroz koje teku rijeke i u kojima će vječno ostati. To je uspjeh veliki. A onoga ko bude nepokoran Allahu i poslaniku njegovom, te preko granice njegovih bude prelazio, on će uvesti u vatru u kojoj će vječno ostati. Njemu pripada patnja ponižavajuća. Za one supruge vaše koje preljubu počine, tražite da posvjedoče četverice između vas, pa ako posvjedoče protiv njih, držite ih u kućama sve dok ih smrt ne umori ili dok im Allah neki put ne nađe. A ono dvoje koji to učine, izgrdite, pa ako se pokaju i poprave, onda ih na miru ostavite. Allah je doista onaj koji stalno prima pokajanje i milostiv je. Allah prima pokajanje samo od onih koji učine kakvo loše djelo iz neznanja, a potom se ubrzo pokaju. Njima će Allah oprostiti, a Allah je onaj koji sve zna i mudar je. Nema pokajanja onima koji čine loša djela sve dok im se približi smrt, pa onda govore, sad se doista kajem. Niti za one koji umru kao nevjernici. Njima smo bolnu patnju pripremili. O vi koji vjerujete, ne dozvoljava vam se da žene preko volje njihove u nasljeđe uzimate, i da im poteškoće pričinjavate s namjerom da nešto od onoga što ste im dali prisvojite, osim ako budu učinile očiti razvrat. Prema njima se lijepo obhodite,
A ako prema njima ne osjetite želju, pa moguće je da ne volite nešto u čemu je Allah veliko dobro dao. Ako hoćete jednu suprugu zamijeniti drugom i jednoj od njih dali ste blaga, ne uzimajte od toga ništa. Zar da to uzimate čineći potvoru i grijeh očiti? Kako biste mogli to i uzeti kada ste jedno s drugim intimni bili i kad su one od vas čvrstu obavezu uzele? I ne ženite se onima koje su oženili očevi vaši nakon onoga što je bilo. To su bili razvrat, mržnja i ružan put. Zabranjuju vam se majke vaše i kćeri vaše i sestre vaše i sestre očeva vaših i sestre majki vaših i bratične vaše i sestrične vaše i pomajke vaše koje su vas dojile i sestre vaše po mlijeku i majke supruga vaših i pastorke vaše koje se nalaze pod vašim skrbništvom od supruga vaših s kojim ste imali intimne odnose. Ako s njima niste imali intimne odnose, onda vam nije grijeh. I supruge vaših rođenih sinova i da dvije sestre sastavite, osim što je ranije bilo. Allah je doista onaj koji oprašta grijehe i milostiv je.